Na osnovu ovoga što Filip kaže, mi vidimo da, iako u našoj crkvi ne postoji pisana tradicija, ali postoji nepisana tradicija. Bar u ovoj crkvi na Banovom Brdu. Svaka prva subota u semestru bude subota kada ja propovedam, a Filip vodi. S druge strane, Bog je dobar, bez obzira kako mi pevali o njemu. Bog je dobar i sve je bolji kada se vide naše slabosti, jer vidimo da On svoju ljubav ne menja prema nama. Bog je dobar zato što nas inspiriše, mnogo više nego bilo koji profesor, bilo koji čovek. I zato je dostojan da danas pričamo o njemu. Ja ću danas govoriti o jednom čoveku, na početku ovog mog izlaganja, koji je imao priliku da inicira susret sa Hristom. Ono što je zanimljivo za ovog čoveka jeste da je bio vrlo zanimljiv religiozno-psihološki profil. Ja bih čak išao toliko daleko da kažem da je ovaj čovek bio klasičan tip ili primer pobožnosti toga doba. Šta više, ja bih rekao da je ovo bio tip ličnosti za koje je Hristos uvek imao posebnu poruku i prema kome se naročito ophodio. Jednoga dana je Hristos propovedao i očigledno da je ovo njegovo izlaganje bilo poprilično dugo. Ako otvorite Evanđelje po Luci, 11. poglavlje, vi ćete vidjeti koliko tu stihova ima. I u ovom poglavlju, nakon njegovog propovedanja, dolazi ova osoba, ovaj čovek, i u 37. stihu, pazite šta kaže, a kad govoraše, znači još dok je govorio, očigledno da je bio nestrpljiv, vrlo nestrpljiv, jer se verovatno bojao da će Hrista neko drugi da pozove pre njega, želeo je da Hristos bude sa njim, i zato tekst kaže, a kad još govoraše, moljaše ga nekakav farisej, da obeduje u njega, a on ušavši sede za trpezu. Mi ovde vidimo poziv koji upućuje čovek koji pripada jednoj verskoj grupaciji toga vremena, a ta grupa se zove grupa fariseja. I Hristos dolazi u njegovu kuću. Možda se prvo pitamo zašto je farisej odlučio da Hrista toga dana pozove u svoju kuću. Jer ako čitamo Novi Zavet, mi vidimo da Hristos i fariseji nisu baš najbolje stojali. Njihov odnos ni malo nije bio prijateljski odnos. Ono što su oni govorili o Hristu je možda bilo nešto najgrublje što čitamo u Novom Zavetu, ali ono što Hristos govori o njima je bilo najgrublje od Hrista, koje je krotak i blag u srcu. Međutim, ovaj farisej je osetio ono što je mogao da oseti svaki čovek koji je Hrista slušao u to doba. A to je da Hristos govori drugačije. U blizini Isusa Hrista vi osjećate da On govori tako da sami možete da se pronađete u tome što On kaže. Osjećate da Hristos poznaje ljudsku prirodu savršeno, ali i da savršeno poznaje božansku prirodu. Osjećate da kada Hristos govori da se to vas tiče, da se nešto dešava u vama. I siguran sam da je ovo oduševilo ovog fariseja. Neću vam čitati tekstove pre ovog susreta, ali Hristova propoved u 11. poglavlju je bila neverovatna. Druga stvar, dok je Hristos govorio, njegove reči su bile takve da je vrlo lako postao popularan govornik. I samo nekoliko stihova pre ovog susreta mi vidimo da se verovatno jedna neuka žena javlja iz mase, a Hristos govori duboke stvari, u 27. stihu kaže, a kad to govoraše, podiže glas jedna žena iz naroda i reče mu, blago utrobi koja te je nosila i sisama koje si sao. Pazite kakve reči. Žena možda ne zna da ponovi ono što Hristos kaže, ali osjeća da Hristos govori da je to tako posebno da mora da blagoslovi majku koja je rodila
ovakvog čovjeka. I znate, kada imate ovaj spoj popularnosti, a znate, popularnost je uvek najbolja kada se stiče u narodu, kod najjednostavnijih ljudi, kada te najjednostavnije razumeju, onda znaj da dobro govoriš. I s druge strane imate neverovatnu poruku koja osvaja vaše srce. I farisej pred Hristom, ovakvim Hristom, donosi odluku da ga pozove u svoj dom. Ali, ne znam da li ste nekad bili u situaciji, da pozovete nekoga u vašu kuću na ručak, a onda vam stane kost u grlu. Jer, tek onda shvatite koga ste pozvali. Vrlo brzo, ovaj farisej je doživio tu kost. Vrlo brzo. I to već u sljedećem stihu, 38. Pogledajte ovo. A farisej se začudi. Ovo u grčkom je mnogo jači izraz. Farisej je bio izvan sebe. Možda bi bio najbolji prevod. Farisej je bio izvan sebe kad vide da se najpre Isus ne umi pre obeda. I pogledajte sada. Neverovatnu stvar. Da li je ovo moguće u vašem verskom iskustvu? Ja sad ovog čoveka poistovećujem sa nama koji ovde sedimo. Da se s jedne strane divite Hristu, da slušate njegove reči, da vam one znače, da želite da vam bude blizak, ali da postoji nešto što vas sablažnjava. Da li vam se u životu nekad desila ova situacija? Volite propovednika, sviđa vam se kako govori, osvaja vas njegova poruka, ali vam se ne sviđa kako se ponaša. Jeste bili u toj situaciji? Ja sam imao jedan period baš dok sam bio ovde na fakultetu kao student. Zašto? Zato što postoje unapred moje iščekivanja kako ta osoba treba da se ponaša. Vrlo jednostavno. Vidimo jedan osnovni problem kod ove osobe, a to je da je ovaj čovek, kome se izgleda Hristos dopada, ipak bio, dragi moj, legalista. A legalizam nije ni malo laka stvar. Znate šta legalizam kaže? Mnogo sam se bavio time kako da definišem legalizam danas pred vama. Verujte mi, nekoliko dana sam razmišljao o tome. Ali onda sam shvatio na osnovu ovog slučaja da je legalizam sledeći. Kada norme, čin, dođe ili dođu ispred čoveka. Kada čovek vredi onoliko koliko ispunjava norme koje vi mislite da su najbolje za ponašanje jednog čoveka. Legalizam je religija čina. Legalizam je religija čina. Čin definiše čoveka. Ako ne ispunjavaš to što ja očekujem, ti više nisi čovek. Ako ispunjavaš, možeš da budeš kakav hoćeš, ali ja te cenim i vrednujem. Još jedna stvar. Znate što još legalizam čini? Legalizam je religija. To je religija. Koja vrlo često u život jednog legaliste unosi osjećaj sumnjičavosti. Stalno ispituješ da li se neko ponaša tako kao što si ti odredio u svojoj glavi u tom načelnom okviru koji ti imaš. Još jedna stvar. Legalizam je religija koja čoveka čini sablažnjivim. Sablažnjiv. Može sve da bude dobro, da se zadiviš jednoj osobi, ona samo jednu stvar uradi i on je gotov. Precrtan. Otpisan. Kraj. I znate, dok vam pričam o legalizmu, zato što vidim da je to boljka, vrlo često religija čoveka odvede u ovom pravcu. Ja bih voleo da mi budemo slobodni danas od toga i zato vam pričam. Legalizam je neverovatna suprotnost jednoj rečenici koju sam pročitao, a ne znam autora i nisam uspio da je pronađem ponovo, ali znam da glasi ovako. Samo je ostala negde u mom umu. A rečenica glasi ovako. U senci krsta, kad čovek koji sedi u senci krsta, njega ništa u ovom životu više ne može da sablasni. Još jednom. Čovek koji sedi u senci krsta, koji je razumeo Hristovu žrtvu,
koji je razumeo Hristovu ljubav za čovečanstvo, njega više ništa ne može da sablazni. To je čovek širokog srca. Čovek koji razume ljude. Čovek koji razume ljudske slabosti. Čovek koji ne postavlja okvire. Čovek koji beskrajno, bezuslovno voli. Očigledno da legalisti nisu bili takvi ljudi. Oni su voleli samo one koji se ponašaju onako kako oni žele. Ali da ja ne definišem legalizam, jer smatram da su sve moje poruke vrlo mršave u odnosu na ono kako Hristos to radi. U ovom momentu, na jedan put, kao da se otvara Pandorina kutija Hristove propovedi. I Hristos, znajući misli ovog čoveka, u 39. stihu donosi odluku da mu se obrati. A vi znate kako se Hristos obraća farisejima. I kaže 39. stih, kaže, a Gospod reče mu, znači direktno se obraća njemu. I onda objašnjava šta znači biti legalista. Broj 1, on kaže, legalista je onaj koji je po defoltu, de facto i de jure licemer, hipokrita. Zašto? Slušajte sad ovo. Ovo su Hristove reči. A Gospod reče mu, sad vi, fariseji, s polja čistite čašu iz delu, a iznutra vam je puno grabeži i zlobe. Bezumni, pazite, bezumni, nemate pameti. Nije li onaj koji je načinio iznutra, koji je iz polja načinio? I onda 41. stih. Ali dajte milostinju od onoga što je unutra i gle, sve će vam biti čisto. Hristos kaže, vaša religija je religija spoljašnjeg. Vi se čistite s polja. Vi imate kozmetičku religiju. Ali ne postoji ono što je unutra i zato niste autentični. Znači, prva stvar kod legalističke religije jeste licemerje. Hoćeš da pokažeš s polja, ali iznutra ne postoji ništa. I zato legalisti po defoltu cene one koji su s polja, izgledaju kao hrišćani, ali nije bitno ko su iznutra. Ko su iznutra. Ja mogu još da vam pričam o ovome, ali bojim se da bi otišli daleko. Druga karakteristika legalizma, kaže Hristos, pogledajte sada, legalisti su neuravnoteženi ljudi. Ne postoji balansa u njihovom životu. Zašto? Pazite šta kaže Hristos. 42. stih. Ali teško vama, farisejima, što dajete desetak od metvice i od rute i od svakog povrća. Ko od nas danas daje desetak od svega ovoga? Pazite, oni su u ovome hteli da pokažu koliko su pobožni. Nije desetak samo dati desetak od plate, nego svega što jedem, što uberem, što imam u vrtu, što imam na polju. I kaže, od svega vi onako sitničavo dajete desetak i pokazujete svoju vernost. Ali, šta je ali? A prelazite pravdu i ljubav Božiju, ovo je trebalo činiti i ono ne ostavljati. Jel osjećate neuravnoteženost? Fokus samo na jednome. Samo jedno činiš, a drugo ostavljaš, kaže Hristos. Možda što je pretežnije u zakonu ostavljaš. Treća karakteristika, ovo je vrlo važno. Zanimljivo je da kod legalista religija nema nikakvog smisla ako se time ne pohvali. Činjenica je da legalistički vernici jesu oni koji se hvale i traže korist od toga što su pobožni. I zato Hristos njima kaže, teško vama farisejima što tražite začelja po zbornicama i da vam se klanja po ulicama. Ja sam veran, pobožan i očekujem da to prepoznaš, da to prihvatiš i da se tome diviš. I vidite, tri osnovne karakteristike, lične karakteristike svakog fariseja ili legaliste jesu ove. Licemerje, neuravnoteženost, hvalisanje. Ali Hristos ovde nestaje. Interesantno je kako dobro egzegezu uradio legalizma. Hristos ovde nestaje, nego kaže
da legalisti ne samo da žele nešto lično za sebe, a naveo sam koje su to karakteristike, nego se oni na poseban način ophode prema drugima. Kako se jedan legalista ophodi prema drugim ljudima? Kaže Hristos, prvo što jedan legalista radi jeste da nameće nemoguće zahteve ljudima koje on sam ne ispunjava. Jeste doživjeli to nekada? Znači, toliko, ja sam primetio kod legalista, oni toliko pričaju o Bogu visoko, toliko traže pravdu, toliko žele da se legalno ispuni zakon, a oni sami to ne uspevaju. I zato Hristos kaže, legalisti u ophođenju prema drugima traže nešto što sami ne rade, i onda kaže 46. stih, a on reče, teško i vama, zakonicima, što tovarite na ljude bremena preteška za nošenje, a vi ni jednim prstom svojim nećete da ih prihvatite. I onda religija postane vrlo sumorna, zakonska, opterećena, bremenita. Sledeće, ne samo da namećete nemoguće zahteve, nego postajete netrpeljivi. Netrpeljivi. Ako neko drugačije misli, tu više nema tolerancije. Šta kaže Hristos? Pazite sad ovaj paradoks. Teško vama što zidate grobove prorocima, a vaši su ih ocevi pobili. I on kaže, vi dakle svedočite i odobravate dela otaca svojih, jer ih oni pobiše, a vi im grobove zidate. I onda 49. stih. Zato i premudrost Božja reče, poslaću im proroke i apostole i od njih će jedne pobiti, a druge proterati. Ako nisi takav, nema tolerancije. I posljednja karakteristika. Posljednja karakteristika ovakve religije jeste isključivost. Isključivost. 52. stih. Teško vama, zakonici, što uzeste ključ od znanja, sami ne uđoste, ako još čedaku da uđu, zabraniste. Dragi moji, da li ste u životu susreli ovakve ljude? Ja ću vam reći jednu stvar i razmišljao sam o tome. Religija ponekad načini stvori loše ljude. Loše ljude. I ne znam da li ćete mi ispravno razumeti, ali verujem da hoćete nakon ovih Hristovih reči. Ne govorim ja nešto od sebe, to je sam Hristos rekao. Za neke ljude je bolje da nikada nisu postali religiozni. Jer su postali gori. Jer su postali gori od onoga što su bili. Ja već u svojoj glavi imam nekoliko primjera, ali ovo nije trenutak da lično govorimo o ljudima. Ali znam da vi razmišljate o tome. U religioznom iskustvu, u tom verskom iskustvu, postoji ta unutrašnja dijalektika. Neka čudna dijalektika. Taj sukob. Da religija može da vas načini najboljim čovekom, a o tome ću sada pričati, najboljim čovekom, ali u isto vrijeme postoji mogućnost da vas religija načini vrlo teškim čovekom i gorim od onoga što si bio bez nje, bez religije. Ne znam da se slažete sa mnom, ali Hristos to hoće da kaže. I znajte još jednu stvar. Ne postoji ništa u Novom Zavetu što Hristos više prezire i što oštri ukorava negoli ovakva religija. Jer religija legalizma ne zna ništa od onoga ko je Bog, kakav je Bog i šta je njegova priroda. I zato je Hristos tako odsečan. Pazite, Hristos koji kaže, dođite k meni svi koji ste umorni i natovareni i ja ću vas odmoriti. Jer sam ja kakav? Krotak i blag u srcu i breme je moje lako. Ali kada su u pitanju legalisti, teško vama. Teško vama. Ok. Hristos je toliko bio, izgleda, pogođen ovom slikom ovog čoveka koji stavlja normu, zakon ispred samog ljudskog bića, da se sve ovo završilo, govor je prestao. I kaže u 12. poglavlju, prvi stih, da se hiljade ljudi okupilo oko Hrista, ali Hristos ne može da zaboravi, nego kaže svojim učenicima šta? Čuvajte se kvasca farisejskoga koji je licemerija. Drugim rečima, čitate i drugim tekstovima u Novom Zavetu, Hristos kaže, postoji jedna stvar u verskom iskustvu koja treba da se čuva svaki čovek, a to je
legalizam, farisejstvo, licemjerje. Jer je ovo religija koja se dokazuje i pokazuje religija spoljašnjosti koja izbjegava svaku unutrašnju promjenu. Ok. Negde polovinom drugog veka, vrlo rano u hrišćanskoj crkvi, pojavila se jedna disciplina koja se zove disciplina arkani. Koliko vas zna koja je ova disciplina? Odlično. Pažljivije ćete me slušati kad ne znate. Ova disciplina je nalagala sljedeće. Da je svako bogosluženje bilo sastavljeno iz dva dela. Prvi deo bogosluženja je bio posvećen grupi ljudi koji su se zvali katakumeni, a drugi deo bogosluženja je bio posvećen ljudima koji su bili pobožni i verni, već kršteni vernici. Znači, prvi su bili nekršteni, a drugi su bili kršteni vernici. Interesantno je da na drugi deo bogosluženja ni jedan nekršteni vernik nije smeo da uđe. Zašto? Ono što je zanimljivo, kada bi se završio prvi deo bogosluženja, znate šta bi se dogodilo? Ustao bi đakon pred sve katakumene i otvorio vrata i onako naglas rekao sljedeće reči: neka ni jedan katakumen, nevernik ili koji drugačije veruje ne bude prisutan. I onda bi svi oni izašli iz crkve, a onda bi ušli oni koji su kršteni, verni. I interesantno je da u prvom delu bogosluženja bilo je čitanje pisma prisutno, propovedanje, molitva i pesma. A u drugom delu bogosluženja je bilo nešto posebno samo za vernika. To je večera gospodnja, govorilo se o krštenju, znači jedan katakume nije mogao da gleda krštenje. Krštenje se samo dešavalo za drugu grupu ljudi i govorilo se o trojstvu. Interesantno je da je Sabor u Antiohiji 341. godine, ne znam da li znate, osudio ljude koji su sredili Arija zbog toga što dopuštaju katakumenima, čak i paganima, da učestvuju u drugom delu bogosluženja. Disciplina arkani znači tajna disciplina. Tajna služba. I naravno, teolozi poput mene i vas sada postavljaju pitanje: zašto je ova disciplina postala tako rano u hrišćanskoj crkvi? Znači, polovina drugog veka. Zašto? Neki su pokušali da daju odgovor i jedan od odgovora glasi ovako: zbog toga što je crkva u to vreme bila progonjena. Vi znate da je crkva u to vreme imala formu kakvu? Gde se okupljala crkva? U katakombama, znači u kućama, odnosno tajnim, čak ako ste bili u Italiji, u Rimu, mogli ste da vidite kako izgledaju te katakombe, one su bile podzemne, nisu znali ni Rimljani, ni ostali svet nije znao gde se uopšte hrišćansko bogosluženje odvija. I mnogi su smatrali da iz predostrožnosti, da ih neko ne izda, oni su delili bogosluženje na ova dva dela. Međutim, znate što je interesantno? Što se ova disciplina praktikovala sve do petog veka. A vi znate šta se u petom veku je hrišćanstvo bilo javna religija. Šta više, poželjno je bilo biti hrišćanin. Jer je Konstantin već u četvrtom veku proglasio hrišćanstvo javnom religijom. Prema tome, motiv mora da se nalazi negde drugde. Znate kada je ova disciplina nestala iz hrišćanske prakse? Znate li kada? Kada je počelo krštenje male dece. Krštenje male dece, disciplina arkani je nestala iz crkve. I onda su teolozi shvatili da se u pozadini ne nalazi strah, ne nalazi se progonstvo, nego da ova disciplina i ova praksa ima teološku pozadinu. I ono što se primećuje u spisima ovih ranih hrišćana, oni su ovo svoje delovanje opravdavali sa tri biblijska teksta. Znači, postoje tri biblijska teksta zbog kojih su hrišćani činili ovo. Evo da poslušamo ove tekste. Prvi tekst se nalazi, samo da pronađemo,
U Mateju 7.6. kaže tekst. Ne dajte svetinje psima, niti mećite bisera svojega pred svinje, da ga ne pogaze nogima svojim i vrativši se, rastrgnu vas. Što ovaj tekst hoće da kaže? Nemoj da budeš brz u objavljivanju istine koje imaš. Jer ako nisi mudar i ako hoćeš sve na jedan put da kažeš, može da ti se desi da se taj vrati i da te rastrgne jer te nije razumeo. To je prvi tekst, zanimljivo. Pa ste drugi tekst, 1 Korinćanima 3.1.2. Ja, braćo, ne mogak s vama govoriti kao sa duhovnima, nego kao sa telesnima, kao sa malom decom u Kristu. Mlekom vas napojih, a ne jelom, jer još ne mogaste, ni sad ne možete. Drugim rečima, apostol Pavle kaže da postoji jedna velika razlika među hrišćanima, a to je oni koji mogu da koriste samo mleko, ali tako? Laku hranu, i postoje oni koji mogu tvrdu hranu. I zbog toga treba praviti razliku. Ne treba žuriti u propovedanju evanđelja. Treba strpljivo raditi sa svakim polako. Ili ima ovde istine? Jevrejima 5, 12-14, to je treći tekst. I postadoste da trebate mleka, a ne jake hrane. A savršenih je tvrda hrana, jer imaju osjećanja, odnosno smisao, dugim učenjem obučena za razlikovanje dobra i zla. I ovo je teološka pozadina. Postoji nešto tajno što treba čuvati. Nešto tajno u hrišćanstvu što ne treba isticati odmah. I vidite kako ovo izgleda drugačije od onoga što je uradio sam Jezekija kada su Vavilonci došli da sagledaju njegovo carstvo. Šta je Jezekija uradio? On ih je odmah poveo, pokazao im sve riznice, sva bogatstva, rekao im je kako ga je Bog blagoslovio, a oni su se vratili i rastrgli ga. Kako nekada deluje na osnovu ovih tekstova besmisleno kad sam oduševljen i kada govorim o Hristu, da ne sačuvam ništa za kasnije, jer kažem, možda mi je ovo jedina prilika. I onda kažem sve što imam. Koliko puta smo to uradili u životu? Međutim, dragi moji, i dalje na osnovu ovih tekstova postavlja se pitanje šta je to skriveno? Šta se to u religiji skriva, dragi moji? Vidimo da u legalističkoj religiji se ništa ne skriva, jer je sve spolja. Ali na osnovu ovih tekstova osjećamo i ove discipline da nešto u hrišćanstvu treba biti skriveno. Šta je to skriveno? Možda je najbolje sve ove tekstove i ovu disciplinu objasnio lično Dietrich Bonhoeffer. U Drugom svjetskom ratu vi znate da je bilo zabranjeno svim protestantima propovedati koji nisu prihvatili Führera kao vođu crkve. A Bonhoeffer je bio jedan od njih. I onda je Bonhoeffer odlučio da napravi jednu posebnu crkvu koja nije imala neki svoj kredo, ali imala poseban način ispoljavanja hrišćanstva. Ta crkva je bila crkva koja se okupljala u podzemlju. I zvala se Confession Church, crkva ispovedanja. Tu su se okupljali mladi teolozi zajedno sa Bonhoefferom i oni su gledali da ni na koji način ne govore javno o tome šta veruju. Jer je Bonhoeffer verovao da treba zadržati verbalno, isključivo za crkvene skupove, ovo su njegove reči, a javno svedočanstvo treba da se pokaže delima koje govore bez reči. Znači, kada se okupimo u crkvi, pričamo najotvorenije, ali kada izađemo napolje, neka naša dela govore bez reči. I sad mnogi misle da je Bonhoeffer ovo rekao zbog toga što se bojao Hitlera i bojao Nemačke, naročito SS trupa koje su ga vrebale u to vreme. Himmlera. Himmler je bio njegov najveći neprijatelj. Međutim, u pozadini ovakvog stava ne stoji strah, nego stoji jedno duboko hrišćansko ubeđenje koje on pronašao u Svetom pismu. On je to zvao na nemačkom Arkan disciplin. Tajna disciplina. Jer
I u Svetom pismu primijetio jednu nevjerovatnu dinamiku, što na oči deluje paradoksija, antinomija, ali u suštini je najveće i najdublje hrišćansko iskustvo. Pazite što je on primijetio. U Evanđelju po Mateju, 6. poglavlju, kaže on, postoji tekst, odnosno 5. poglavlju, postoji tekst gdje se kaže da se hrišćanska vera i pobožnost ne može sakriti. I kaže 14. stih, vi ste vidjeli svetu i ne može se grad sakriti kad na gori stoji. Ako si hrišćanin, ako si duhovan, ako si pobožan, to se, dragi moji, ne može sakriti. To se jednostavno vidi. Ovaj tekst kaže. Jer niti se užiže sveća i meće pod sud, nego na svjetnjak, te svetli svima koji su u kući. Tako da se svetli vaše vidjelo pred ljudima, da vide vaša dobra dela i slave oca vašega koji je na nebesima. Drugim rečima, ovdje Bonhoeffer primjećuje da kada si pobožan, ti to pokazuješ po automatizmu. I drugi vide tvoje dobra dela. I ta dobra dela nisu sakrivena. Ali šta je onda sakriveno? Šta je sakriveno? Kaže Bonhoeffer, sakriveno se nalazi u Mateju 6. Pazite, neka vaša dobra dela svi vide, pazite sad kontrast. Ali pazite, prvi stih, da pravdu svoju ne činite pred ljudima da vas oni vide. Inače, plate nemate od oca svojega koje je na nebesima. Čekajte. Znate koliko je ovo zapanjilo Bonhoeffera? Kao danas mene. S jedne strane, da se vide vaša dobra dela, ali s druge strane, da se ne vidi vaša pravda. Jer je to moguće? Poslušajte ovu izjavu samog Bonhoeffera. Od koga, postavlja pitanje, od koga treba sakriti vidljivost našeg učeništva i pobožnost? Od koga treba sakriti? Sigurno ne od drugih ljudi, jer nam je rečeno da im dopustimo da vide našu svetlost. Ne. Rečeno nam je da je sakrijemo od nas samih. Naš posao je da jednostavno nastavimo da sledimo, gledajući isključivo našeg vođu, Isusa Hrista pred nama, ne obraćajući pažnju na nas dok to radimo. Dragi moji, Bonhoeffer je dobro razumeo tajnu pobožnosti, te ispravne religije. A ona se sastoji u tome da se dela pokazuju pred drugima, jer ja to jesam, ali da svoju pravdu uvek skrivam pred sobom. Bonhoeffer kaže da istinski hrišćanin uopšte ne zna svoje dobre dela. Niti se bavi svojim dobrim delima. Niti dokazuje svoju pobožnost. Niti traži da je drugi hvale, odobravaju i veličaju. I on kaže da je to 100% ispravno, zato što u trenutku suda, u Evanđelju po Matiju 25, kada Hristos bude delio ovce od jaraca, kaže za one koji će biti spaseni, ja ogladnjih i daste mi da jedam, ožednjih i napojiste me, gost bijah i primiste me, go bijah i odenuste me, bolestan bijah i obiđuste me, a tada ćemo odgovoriti pravednici govoreći, Gospode, kad te vide smo gladne i nahrani smo, ili žedne i napoji smo. Spaseni uopšte i ne znaju kad su to uradili, jer je njihova pobožnost skrivena. Ona se dešava autentično, ne da se vidi, ne da se broji, ne da se pokaže. Oni su nesvesni, kaže ovdje Bonhoeffer, onoga što su Hristu učinili. I zato se čude u ovom tekstu i kaže, kad smo to uradili? Kad smo te vidjeli? Dragi moji, koliko se ovo razlikuje od onoga što imamo u Evanđelju po Mateju 7? A šta tamo piše? Zar nismo za tebe mnoga dela činili? Zar nismo prorokovali? Zar nismo isceljivali? A ti nam kažeš,
ne poznajem te. Danas se svi nalazimo pred ovim izborom u životu. Hrišćansko iskustvo je prožeto unutrašnjom dijalektikom, dragi moji. S jedne strane, vi ga možete živjeti kako biste se njime hvalili. Ono može da bude spoljašnje. Ono može da bude legalistično. Znate, to vam je isto kao kad imate lepu ženu, a onda želite da je svakom pokažete. Ili dobar auto, a onda ne možete da izdržite, pošto je dobar, da svi vide da o njemu pričaju. Ali znajte, to nije hrišćanstvo o kome Hristos propoveda i govori. Hrišćanstvo koje Hristos zastupa, taj duhovni život, on je skriven duboko u nama. On se ne dokazuje. On se ne pokazuje. On se živi gotovo i nesvesno. On je autentičan. On je unutrašnji. I to je dovoljno. I zato za vas, za kraj, imam tri pitanja. I želeo bih sa pitanjima da završim. Prvo pitanje. Koje želim da postavim jeste, da li si toliko zavoleo Hrista da si zaboravio na sebe i prestao da analiziraš svoje ponašanje, svoje dela i svoju dobrotu? Da li si toliko zavoleo Hrista? Da ti više nije bitno šta drugi misle o tvojoj pobožnosti i o tebi, a nije ti ni bitno šta ti misliš o sebi, jer si sve dao u ruke Isusu Hristu. Drugo pitanje. Da li te ljubav Hristova nagoni da činiš najveće dobra, a da pritom nikom ne dokazuješ da si dobar? I treće i najvažnije pitanje. Da li je tvoja pobožnost toliko i tako sakrivena da si danas najmanje impresioniran svojim dostignućima? Dragi moji, ja vas na početku ovog semestra pozivam. Hajde da živimo pobožnost koja se vidi, ali se i ne vidi. Amin.